Narednih 20 minuta posvetit ćemo aktivnostima Vojske Crne Gore, govorit ćemo o bitnim zadacima i izazovima koji ih očekuju u ovoj godini, kao i brojnim obukama na kojima će učestvovati. A koliko se radi na unapređenju sistema odbrane Crne Gore, na modernizaciji, ali i jačanju kapaciteta vojske naše zemlje i drugim bitnim pitanjima, ovog jutra govorimo sa načelnikom generalštaba Vojske Crne Gore, brigadnim generalom Zoranom Lazarevićem. Dobro jutro i dobro vam došli. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala. Hvala na poziv. Mnoštvo je nekih aktivnosti koje smo mogli pratiti u proteklih nekoliko dana, ali eto možda da prvo počnemo od obuke pomorskih oficira Mornarice Vojske Crne Gore i polaznika komandne pomorske škole Mornarice Italije koji su boravili u Boki nekoliko dana, 4 čini se. Bila je to sjajna prilika za našu mornaricu, posebno za mlade oficire koji službuju u našoj mornarici, da zajedno sa kolegama iz italijanske ratne mornarice obično kažemo razmjene iskustva, u stvari da zajedno prođu standardne operativne procedure u različitim postupanjima kada su u pitanju ratni brodovi mornarice. Ovaj put su u posjeti u Crnoj Gori bila dva izuzetno vrijedna, da kažem moćna ratna broda italijanske mornarice i, nažalost, mi ih nemamo, računamo da ćemo ih imati u skorije vrijeme za nekoliko godine. Tako da ovakve prilike kao što je bila ova koristimo da kod naših oficira, podoficira i ostalih članova, da kažem, posade naše iz mornarice približimo tim savremenim standardima, jer sigurno italijanska mornarica vrijedi kao jedna od u regionu sigurno i šire, kao moćan dio oružanih snaga. Iskoristili smo to na najbolji mogući način, takve aktivnosti se na vrijeme planiraju. Iako je u pitanju pomorska škola, ti brodovi se kod italijanske mornarice koriste za izvođenje operacija pretežno u Mediteranu, što nama i tekako odgovara. Ove brodove su posjetili đaci i studenti, to je opet jedna vrsta edukacije, ali ono što je drugo, čini mi se interesantnije i značajnije za nas, to je da ste razgovarali o mogućnosti ukrcaja oficira Mornarice Vojske Crne Gore na brodove Mornarice Republike Italije. Koliko je to onako izvodljivo, koliko možemo da se nadamo da može da se desi? Pa u konkretnom slučaju što se tiče pomorske škole, pomorskih škola naših srednjoškolaca, koristimo svaku priliku kada dolaze prijateljski, da kažem, brodovi ili brodovi prijateljskih država, posebno NATO članica, da posjete i sagledaju i taj aspekt. To je zaista divna prilika koju ne propuštamo, ne propuštaju ni direktori srednjih pomorskih škola i sa njima imamo odličnu saradnju. Pored toga, kao što sam prethodno rekao, koristimo priliku da osposobljavamo naše oficire za upravljanje tim brodovima, za korištenje druge tehnike koje brodovi imaju, raznovrsna je, i računamo da će naši pomorski oficiri vrlo brzo naći mjesto na brodovima italijanske mornarice kroz učešću u operaciji NATO operacije Sea Guardian u Mediteranu. Savjet za odbranu i bezbjednost je proslijedio Skupštini takvu jednu odluku. Ako je Skupština usvoji, a računamo da hoće do kraja drugog kvartala ove godine, onda ćemo imati priliku da naše oficire mornarice šaljemo na italijanske ili na albanski brod kako bi učestvovali u toj vrlo važnoj operaciji u Mediteranu, koja ima raznovrsne zadatke, bit će to sigurno u narednom periodu. To je jedna. I onda za 3-4 godine kad uzmemo taj ratni brod, imaćemo i ovo znanje da bi mogli da uklopimo. Upravo iz tih razloga smo negdje i krenuli u operaciju Sea Guardian, znači sa predlogom da učestvuje, naravno čekamo odluku Skupštine, da bismo, kada stignu naši brodovi za neke, ajte recimo 2 do 3 godine, imali spremnu naše posade da mogu da odmah se uključe. Dakle, izvjesno je da ćemo imati te ratne brodove. Evo, 2023. godinu smo u priličnoj mjeri potrošili u smislu planiranja tog vrlo složenog zadatka. Znači, ratni brod je jedan najkompleksniji stroj koji od svih oružanih sistema i bilo koje države. Znači,
u posluživanju tog broda učestvuju razne specijalnosti. Na njemu ima toliko raznovrsnih sistema da traži dugotrajan proces obučavanja. Današnje mornarice idu daleko brže nego možda drugi vidovi vojske u smislu modernizacije. Ako bismo uspjeli, znači, da u toku 24. godine izaberemo firmu koja će da nam, da kažem tako prosto, napravi ta dva broda u skladu sa našim specifikacijama, realno je očekivati da će do kraja 26. evo možda i tokom 27. U Crnu Goru uploviti ta dva naša nova broda. Sa time je sigurno da ćemo značajno unaprijediti, što i jeste osnovni cilj kupovine ta dva broda, zaštitu našeg mora, ono koje pripada Crnoj Gori, a posebno kontrolu podmorja. Danas bezbjednosni izazovi sa kojima se susreću mnoge zemlje, a koje su primorske, koje izlaze na mora, veliku opasnost imaju upravo od podmorskih sistema za uništavanje kritične infrastrukture, oružnih sistema u smislu brodova i tako dalje. Znači, idemo sasvim, promišljamo dobro, to je dio projekta koji je propisan negdje našim dugoročnim planom razvoja i računam da ćemo uspjeti, imamo već dobre rezultate kad su u pitanju kompanije koje su se odazvale na naš poziv i ponudile jako dobro rešenje. Malo prije smo gledali kadrove, ali vidjet ćemo ih sad opet kada je organizovana posjeta, čini mi se prije nekoliko dana, u pitanju je kasarna Milovan Šaranović u Danilovgradu, ali i centar za obuku u okviru kasarne. Šta je bio povod posjete potpredsjednika vlade Aleksa Bečića, ministra odbrane Dragana Krapovića? Koje su to bitne poruke koje su poslate prilikom tog susreta? Pa vama je poznato da je zamjenik predsjednika vlade Aleksa Bečić koordinator Biroa za operativnu komunikaciju, da je potpredsjednik vlade za sektor bezbjednosti i unutrašnju politiku, tako da je jako važno da on sa te funkcije bolje upozna sistem, vojsku kao sistem, izazove koji stoji pred nas, kako bi obavljajući tu funkciju dao što bolji doprinos da neka pitanja zajednički riješimo. On ima važne kontakte sa NATO alijansom, sa Evropskom unijom i ukupno u tom bezbjednostnom sektoru nam je jako bitno da nađe adekvatnu poziciju vojske. To je jedan od razloga zbog čega je on dolazio, a ministar odbrane zajedno sa njim bio je u redovnoj posjeti kasarne Danilovgrad. Mi smo tu posjetu iskoristili, ja mislim, na jako dobar način da pokažemo, da im referišemo o svim pitanjima koja smo procijenili da su bitna. Imali su priliku da sagledaju dio sposobnosti koje su pripadnici vojske izveli na jednom prikazu i to je bila prilika da zamjeniku predsjednika vlade i ministru odbrane predstavimo treći crnogorski kontingent koji je ovih dana upućen u NATO aktivnosti u Bugarsku. Kakve će biti te njihove aktivnosti i koliko je to za njih značajno iskustvo, u kojem nekom vremenskom periodu će to trajati? Ako mislite za Bugarsku, da. Da, to je, znači, Skupština Crne Gore je donijela odluku pred kraj 2022. u upućivanju crnogorskih vojnika u NATO aktivnosti na istočnim granicama alijanse do 60. Bugarska i Letonija su za sada naš izbor u smislu usklađenosti sa zadacima koje alijansa izvršava na tim istočnim granicama. Ovo je treći kontingent, znači u kontinuitetu idemo, ojačavamo prisustvo alijanse u Bugarskoj. Treći kontingent u odnosu na drugi u Bugarskoj je povećan za određen broj vojnika. Poslali smo jednu specijalizovanu jedinicu, tako je od nas tražio i Savjet za odbranu i bezbjednost i onda smo mi to uskladili sa NATO partnerima i to će ići u kontinuitetu. Koliko dugo zavisi od bezbjednostnog problema koji je na granicama, istočnim granicama alijanse, to je rat između Rusije i Ukrajine. Koliko se radi na unapređenju sistema odbrane Crne Gore? Koje su to aktivnosti, ali kada govorimo o toj modernizaciji i opremanju, jer znamo da je sve to potrebno da bi uspješno izvršili svaku misiju koja je pred nama? Da, bez dugoročnog planiranja ni jedan sistem po meni ne može biti ni funkcionalan, niti opravdati svoje postojanje. Mi već godinama, da kažem, ozbiljno i posvećeno pristupamo tome, posebno od momenta kada smo postali
članica alijanse, je dio kolektivnog sistema bezbjednosti. Dugoročno planiranje se odnosi na dugoročno planiranje odbrane i ove godine računam da ćemo završiti zajedno sa NATO komandom iz Napulja plan odbrane Crne Gore koji će potpuno biti uklopljen u plan odbrane alijanse. Druga oblast je popuna kadrom, kao možda jedan od najvećih izazova koji stoji pred nama. I treća je priprema modernizacija. Modernizacija je stalan proces, kako se rizici i opasnosti komplikuju i mijenjaju, tako se industrija i vojne jedinice pripremaju da nađu adekvatan odgovor na te rizike. Svjedoci smo rata u Ukrajini da upotreba raketnih sistema, dronova i brojnih drugih sredstava savremene tehnologije predstavljaju veliku opasnost. Ne samo za vojne jedinice koje su na terenu u borbenim dejstvima, nego i za civilne strukture. Tako da idemo u tom pravcu, uspijevamo da uspijeli smo i tokom 23. Računam i u narednim godinama, imamo dobre planove za to da izvršimo takvu tu modernizaciju vojske kako bi odgovorili tim izazovima, iako je to sve teže, zato što zbog rata u Ukrajini, a ti evo vidimo ratovi i šire se na druge dijelove svijeta, uglavnom ta vojna oprema ide u te zemlje i na te prostore, tako da je do nje danas jako teško doći. Ajde se ja pokušam da uhvatim za ovo što ste rekli, rizici se komplikuju i mijenjaju. Možemo li sad da napravimo neki presjek nekog trenutnog bezbjednostnog stanja u regionu, u Crnoj Gori? Kako to izgleda, nekako iz vaše perspektive, kad dođete u 7 na posao, jesmo li mirni? Iako je, da kažem, u kilometrima gledano daleko sukob, ne treba mnogo, a da ne shvati čovjek danas, da rakete dalekometne mogu doći do Crne Gore. Sa mnogih tačaka na kojima se danas ratuje. Danas se terorističke grupe prave švercovanje tih raketnih, ne baš sistema, ali očigledno vidimo na Bliskom istoku da i sa tim sistemima raspolažu, tako da sa tog aspekta ne možemo biti mirni. Što budemo više svjesni da nam prijeti opasnost, to ćemo se bolje pripremiti. Vrijednost jednog sistema, sistema odbrane, vrijednost jedne države ukupno gledano kao sistema je upravo u pravovremenoj pripremi na sve moguće rizike i prijetnje. Neke rizike moramo prihvatiti i osloniti se na kolektivni sistem bezbjednosti, zato smo članice alijanse, između ostalog, neke moramo graditi sami. Tako da bezbjednost građana s vojničkog aspekta gledano nije ugrožena, ali mirni sigurno ne možemo biti. Kako ocjenjujete saradnju sa NATO saveznicima i partnerima? Ja bih volio da nekako i vi novinari date doprinos da više ne pričamo o NATO saveznicima, jer se nekako stiče utisak kao da je to neko s kim treba da sarađujemo. Znači, Crna Gora je članica NATO. I ja doživljavam našu vojsku kao dio NATO vojske, NATO, odnosno oružanih snaga drugih zemalja. Tako da je to je neko zajedničko djelovanje. Znači, NATO komande u kojima imamo i naše oficire posvećeno rade izgradnji sistema odbrane alijanse u cijelosti. I vojska Crne Gore značajan doprinos u tome daje u smislu planiranja, u smislu deklarisanja naših jedinica koje će u slučaju napada na alijansu na bilo koju zemlju članice NATO biti aktivirane. I po tom pitanju mogli ste vidjeti i zadnjih 3-4 mjeseca da smo imali posjetu od najviših NATO zvaničnika iz vojnog dijela. Vidjeli ste da su naši državnici boravili u Briselu u posljednje vrijeme i predsjednik države i ministar odbrane i potpredsjednik vlade, i sve to ide u pravcu jačanja zajedničkog kolektivnog sistema. I jako je važno da razumijemo da koliko je važno
donijeti dobru vojničku, kvalitetnu vojničku odluku, toliko je dobro donijeti pravovremenu i kvalitetnu političku odluku i stvarati ambijent u kome će vojne snage moći da adekvatno i na vrijeme zauzmu pozicije i štite alijansu. Da ne branimo novinari i društva, ali to je neki narativ koji je godinama bio ovdje i onda vjerovatno treba proces i godine... Ali sam osjetio kod vas da ste ga malo isto pomjerili. Našli smo se tamo gdje treba. Vojska Crne Gore jako podržava civilne institucije u onim najtežim situacijama koje ja kažem, kad je muka, vi ste uvijek tu. Kako ste zadovoljni tu, koliko tu ima prostora za neko unapređenje, koliko imate resursa, kapaciteta, opreme, da li može bolje? Negdje kada smo definisali to polje zadataka, onda smo, da kažem, sve institucije stavili pod jedan termin civilne institucije. Ja, što se tiče ukupnog funkcionisanja te oblasti za koju pitate, mogu reći da nijesam zadovoljan. Šta su ti rizici? Pođimo od onih koje nam se dešavaju i nama i u regionu, znači požari, poplave, zemljotresi, pandemije i tako dalje. Znači, lokalne zajednice u Crnoj Gori imaju kakve takve odgovore na takve situacije. Na državnom nivou, sa državnog nivoa kao resurs vlade Crne Gore za odgovore na te krize, operativne odgovore, ja ne govorim sad o upravljačkim sistemima, nego ljudima koji to je vojska, mi nažalost prethodnih godina smo bili fokusirani na opremanje borbenim sistemima i nijesmo bili u prilici da značajnije trošimo resursi i pripremamo se za odgovor na takvu vrstu rizika. I o tome je bilo riječ prilikom posjete zamjenika predsjednika vlade Danilovgradu i ministra odbrane. Ti ljudi maksimalno razumiju rizik koji ste i pred nama. Ministar odbrane na Vijeću za nacionalnu bezbjednost potencirao i kandidovao teme iz te oblasti, iz oblasti zaštite Luke Bar i obavezne pozicije vojske, odnosno mornarice u Luci Bar, iako možda sa komercijalnog aspekta isplativije da taj dio koji mi koristimo bude iskorišten za neke druge stvari, čini mi se da ovi ljudi jako dobro razumiju potrebu zaštite Luke Bar od dronova i raznih prijatnji koje mogu da se dese. Jako dobro razumio da svaka potreba, svaka posjeta partnerskog NATO broda Crnoj Gori je u stvari jedna vrsta najbolje zaštite našeg podmorja i Luke Bar. Kako za Luku Bar, tako za aerodrom Podgorica i aerodrom Tivat i druge objekte kritične infrastrukture u Crnoj Gori, kabel prema Italiji, elektro, da ne nabrajam dalje. Znači, između ostalih, jedan od razloga zbog čega su brodovi italijanske mornarice prokrstarili Bokokotorskim zalivom je i kontrola našeg podmorja. Znači, siguran sam, drago mi je da je tako da potpredsjednik vlade i ministar odbrane imaju u fokusu tu vrstu izazova, pomoć civilnim institucijama, a tu je širok spektar oblasti gdje možemo naći svoje mjesto, od donošenja zakona o kriznom upravljanju, pa redom akata koja će iz njega proisteći. Znači, prosto dopada mi se što razumiju da danas odluke te vrste moraju se donositi brže, za kratko vrijeme, da kažem, i efikasan odgovor u što kraćem vremenu. Tako da... Za brojne sfere o kojima smo govorili su nam potrebne obuke i vježbe. Eto, čisto da kažemo šta nas to očekuje tokom ove godine, koje su to bitne, svaka jeste bitna vježba i obuka gdje će Vojska Crne Gore učestvovati. I to mi se dopada, što razumijemo što razumijemo značaj vojnih vježbi. Bio bih srećni kada bi neke druge institucije razumijele potrebu vježbanja i zajedničke koordinacije upravo na hazardima kao što je zemljotres, poplave, požare i tako dalje. To nam već duže vrijeme fali u Crnoj Gori. Bez takve vrste vježbanja teško da ćemo adekvatno odgovoriti na tu vrstu opasnosti. Što se tiče ovih vježbi, da kažem vojnih, mi dajemo fokus na NATO vježbe. Prije neki dan je bila sjednica Savjeta za odbranu i bezbjednost gdje je predsjednik države
predsjednik vlade i predsjednik skupštine donio odluku o učešću vojske na 4 NATO vježbe. Jedna od njih koja će biti negdje period avgust-septembre izuzetno zahtjevna, najteža do sada u kojoj je vojska učestvovala, tražit će transport velikog broja sredstava iz Crne Gore u Njemačku. Računam da biće to test i za političko i za državno i za vojno rukovodstvo, da ispratimo tu aktivnost, napravimo sve dobre pripreme i pratimo njihovo učešće, praktično jedna realna situacija u kojoj ćemo testirati i brzine odlučivanja i validnost odluka koje budemo donosili. Pored toga ima još dosta vježbi u različitim segmentima. Crna Gora ima snage u vazduhoplovnom sektoru, u pomorskom i u kopnenom i svuda smo naše mjesto da u mjeri brojnosti i brojne veličine i kapaciteta naše vojske damo adekvatan doprinos i brojne druge vježbe štabnog karaktera, tako da, eto, koliko god možemo, a možemo dosta, iako smo ograničeni u smislu brojne veličine, davat ćemo doprinos kolektivnom sistemu bezbjednosti. Dobro je ako razumijemo sve te vježbe kao najkvalitetniji odgovor potencijalnom agresoru, a to je Rusija i terorističke grupe, da smo spremni, ne sjedimo skrštenih ruku i da ćemo, ako zatreba u slučaju napada na alijansu, jednu ili više članica dati adekvatan odgovor. Preventivo prije svega. Tako, tako je, tačno. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledalce televizije Crne Gore. Nadam se da ćemo i dalje sarađivati i pričati o nekim drugim i promotivnim akcijama i vezano za broj kadeta, kadetkinja, nekih mladih djevojaka i momaka koji bi se priključili vojsci Crne Gore i šta to donosi i kakve benefite njima u životu, ali u svakom slučaju nadam se da smo gledalcima približili ovo što radite u ovom trenutku i što ćete raditi tokom 2024. i zato vam hvala još jednom. Možda da iskoristim nekoliko rečenice na kraju, da najavim večeras u centru Big Fashion, mislim da počinje u 18:00, promotivnu akciju Uprave policije, Ministarstva unutrašnjih poslova, Ministarstva odbrane i vojske na približavanju vojničkog i policijskog poziva mladima kako bi prepoznali vrijednosti te vrste posla i odazvali se na naše konkurse i sa tim pojačali brojno stanje i policije i vojske. Ja više preporučujem vojni poziv, jer sam siguran da nudi mnogo veće benefite, tako da pozivam mlade da večeras budu sa nama u centru i vide dio sposobnosti i na taj način prepoznaju šansu za zaposlenje. Upravo tako. Hvala vam još jednom što ste. Hvala vam na poziv.